Kompanija Timak Agro Balkans organizovala je Dan polja u Mačvanskom Novom Selu, kako bi tamošnjim proizvođačima prikazala i objasnila kako izgleda pravilna ishrana maline. 2021. godina je bila izazovna, ali uz adekvatnu prihranu i zaštitu malina je uspešno pretrpela stres, te su domaćini itekako zadovoljni kako malinjak izgleda u ovoj fazi. Ove godine smo imali tu jednu vrstu problematike, mart i april mesec. Jedno vreme je bilo toplo, malina se naglo probudila i krenulo se da se otvaraju pupoljce, odnosno da kreću rodne grane. Međutim, dolazi jedan period zahlađenja i sve to staje. Sokovi se vraćaju, problematika neujednačenog, znači otvaranja pupoljaka i neujednačenog porasta rodnih grana. Šta smo mogli da uradimo iz Timaka? Brzo smo dali preporuku našim poljoprivrednim proizvođačima da kroz sistem propuste još jednu količinu našeg tečnog folijarnog đubriva Fertiaktiv Starter, kako bi se aktivirao korenov sistem, kako bi se aktivirale one korenove žilice, da bi taj pritisak iz korena pogurao i vodu i hranu i bolje otvarao pupoljke, odnosno izduživao rodne grane. Također, dali smo preporuku da se odradi prvi folijarni tretman sa Timakovim tečnim folijarnim đubrivom Fertilider Vital, koji u sebi ima veliku koncentraciju biljnih stimulatora koji su veoma bitni da biljci pomogu da što bolje izduže rodne grane i te aminokiseline koje se nalaze u C-Active kompleksu da daju dodatno gorivo da biljka maline što kvalitetnije ujednači rodne grane. Nakon dobrog starta neophodno je bilo pratiti porast i reagovati sa ishranom kako bi biljci u pravom trenutku bilo dostupno baš ono što ona tada i zahteva. Iz tog razloga pametna prihrana je jedino smislena, a rezultati zagarantovani. A ono što je važno istaći jeste činjenica da u ovoj godini pravite i osiguravate rod za narednu godinu. Preporuka poljoprivrednim proizvođačima je da ove nove lastare koje izlaze iz zemlje za sljedeću godinu kvalitetno odrade jednu vrstu dobre zaštite i da kroz sistem odrade KSC, votopio đubrivo KSC jedinicu, da bi ti lastari se što kvalitetnije ukorenili i pripremili za narednu godinu. To je preporuka da se odradi negde na pola branja, znači da se posle ovih đubriva, KSC vodotopivih, KSC trojke i sedmice, koje se pustaju za kvalitet ploda, odradi u tom jednom nekom među periodu pustanje kroz sistem KSC jedinice za jačanje novih ovih lastara za sljedeću godinu. Važno je pratiti i vremenske prilike kako biste malinama pomogli da lakše prevaziđu stres, kao što su visoke temperature, a s druge strane kako biste osigurali kvalitetne plodove koji zadovoljavaju krupnoću, boju, ali i koji će biti sposobni da istrpe transport i skladištenje. Biljka mora se posmatra, mora se gledati vremenski uslovi. Ako vi preterate sa đubrivima koje sadrže veliku količinu kalijuma, na velikim temperaturama ti plodovi će naglo sazreju, smanjujete broj branja i smanjujete prinos. Upravo zbog toga ja preporučujem poljoprivrednim proizvođačima KSC trojka da se od momenta sad pusta postepeno svaki zaliv da ne ide sa samom vodom nego da se dodaje pomalo KSC trojke da bi svaki plod koji ide na to ukrupnjavanje ravnomjerno sazreo, a sljedeći plodovi da dobiju svoju neku količinu hrane koja njima treba i to branje da se produži za neki duži period. A veoma je važno da na jesen kvalitetno odradite neophodne agrotehničke mere sa posebnom pažnjom i na samu ishranu maline nakon berbe. Kad se završi branje, očistiti kvalitetno malinjak, odraditi kvalitetnu zaštitu novih lastara i polako početi sa pripremama zimskog đubrenja, pogotovo na terenima Mačve gdje imamo nedostatak fosfora. Jedna od preporuka je Timakovo čvrsto đubrivo Eurofertil Top 34 u kombinaciji sa oplemenjivačem zemljišta Fiziomaxom i Timakovim organskim peletiranim đubrivom Aminor. Znači, to je ta trojna kombinacija koja se primenjuje u jesen u zoni freziranja, se to blago pomeša sa zemljištem i to je jedna vrsta opet pripreme za narednu godinu. Dan polja u Malinjacima u Novom Selu okupio je veliki broj mačvanskih proizvođača, a među njima je bilo i dugogodišnjih korisnika Timakovih đubriva, koji su istakli da im je pomoć Timakovog stručnog tima od presudne važnosti tokom čitave proizvodnje.
Pre svega bih naglasio da sam ja i moja porodica preko 20 godina u voćarstvu, da kažemo bliže 30 nego 20, ali što se tiče KSC-a i celokupne Timak agrokompanije, saradnja je na izuzetnom nivou. Ja zasigurno na sam svog nekog ličnog iskustva, a iskustvo je na 7 hektara voćnjaka, da Timak je među prvima u svetu. KSC je ove godine i od nemogućeg pretvorio moguće. Dakle, u ovom malinjaku primenjena su 100% Timakova đubriva. A kao što možete da vidite, on je u odličnoj kondiciji sa velikim potencijalom za dobar i kvalitetan rod.